U okviru projekta Garancija za mlade, koji se sprovodi u filijalama Nacionalne službe za zapošljavanje u Nišu, Kruševcu i Sremskoj Mitrovici, 18. septembra biće organizovan virtuelni sajam zapošljavanja u periodu od 10 do 16 časova. Gde će se uključiti kompanije sa teritorije ove tri filijale i gde će moći, znači, svi oni koji su evidentirani kao lica u projektu Garancije za mlade, da potraže posao. Registracija učesnika biće na web platformi nsz-virtualnisajam.rs, nakon čega će svi registrovani dobiti lični nalog za buduće pristupanje toj platformi. Gde u jednom virtualnom okruženju svaki poslodavac dobija svoj štand, a lica mogu putem četa da razgovaraju s poslodavcem, znači uz pomoć računara, laptopa ili mobilnog telefona. Također nezaposlena lica imaće mogućnosti da na ovoj platformi vide i jedan video kako sastaviti CV, također jedna instrukcija kako se ponašati na intervju i treći, sve informacije vezane za projekat Garancije za mlade, znači šta je to što nudimo u okviru tog projekta. Sajam zapošljavanja namenjen je mladima do 30 godina koji su na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje od početka ove godine i uključeni su u program Garancija za mlade. Sva nezaposlena lica koja su u okviru projekta Garancija za mlade, a mogu i ostala lica, znači tog dana, 18. septembra, da uđu na platformu, da se povežu i da vide šta se to nudi u ove tri filijale. Mi očekujemo, znači, da više od 50 kompanija sa teritorija ove tri filijale, a kada govorimo o filijali Niš, očekujemo nekih 30 kompanija i mi već sada imamo iskazane potrebe za više od 500 slobodnih radnih mesta. Garancija za mlade je pilot projekat koji traje 3 godine do kraja 2026.